Dvije teme, paralelno, odcepljenje RS-a, autonomija Sandžaka, paralele, mogućnosti, realno ili šta? Dane Čanković, predsjednik Srpskog narodnog pokreta, izbor je naš. Dobro večer, gospodine Dane. Dobro večer i vama. I gospodin Džemajl Suljević, predsjednik odbora za obnovu Sandžačke autonomije. Dobro večer. Dobro večer. Šta je autonomija Sandžaka, gospodine Suljeviću? Pa autonomija Sandžaka je apsolutna realnost i ona... Naši zahtjevi su upravo u skladu sa evropskim dokumentima po najvišim evropskim standardima. To je ne samo od 1991. godine interes ne samo bošnjačkog naroda, nego svih građana Sandžaka. Dakle, verovatno je šira javnost zna da je Sandžak za vreme rata bio ne samo autonomija, nego federalna jedinica. Od 1943. i sve do 29. marta 1945. godine i onda je nezakonito, mimo volje građana, ukinuta. Predsjednik te federalne jedinice bio je srpski intelektualac iz Prijepolja, aj setit ću se malo kasnije imena. Sreten. Sreten Vukosavljić, bravo. Ovaj. Čak kad su je nelegalno rasmonirali, taj isti predsjednik Sreten Vukosavljić je bio protiv i nije htio da potpiše da se autonomija, odnosno federalna jedinica Sandžak, ovaj rasformira. To isto učinio i potpredsjednik Murat Šećeragić. Čak ovaj su neki protestovali, ali nisu se građani pitali. I sada vi želite da obnovite autonomiju baš na tim istim principima? Dakle, odbor za obnovu autonomije upravo radi se o autonomiji za sve građane Sandžaka, a ne samo za Bošnjake. Ako uporedimo, i to se ne može uopšte upoređivati sa Republikom Srpskom, to je sasvim nešto drugo. Dobro. Autonomija Sandžaka je sasvim jedna realnost što ima čitav Evropa i ostali demokratski svijet. A šta je RS? Šta je vaš zahtjev, vaša želja, gospodine Čanković? Prije svega ja bih volio više da se koristi izraz izdvajanje, ali ne ocijepljenje, izdvajanje. Iz više razloga. A evo, bit će mi zadovoljstvo i vrlo inspirativno da čujem od gospodina Suljevića činjenice i pravno uporište za autonomiju, kako vi kažete, Sandžaka. Jer ako ono postoji, onda Nezavisna Republika Srpska je već međunarodno priznata. Onda desetine hiljada... Dopustite, molim vas. Onda desetak hiljada Srba u Albaniji i te kako može računati na autonomiju. A da ne govorimo preko 800.000 Srba u Hrvatskoj, kojih je bilo prije svega 15 godina. Vidite, gospodine Suljeviću, bit će mi zadovoljstvo razgovarati. Imam dobru namjeru i mislim da možemo značajne poruke poslati gledaocima i ne samo gledaocima. Ali stičem utisak da vi živite u prošlosti. Zašto? Zato što sam naziv Sandžak je zapravo teritorijalna administrativna jedinica iz Otomanske imperije koja se više ne koristi ni u savremenoj Turskoj. To je jedno. Drugo, po vama, taj Sandžak, odnosno Raška oblast, koju teritoriju obuhvata? Sama riječ Raška, čija je to poreklo te riječi, znate li vi to? Pa vidite... Nema slovensko poreklo. Srpske zemlje, Raška i Zeta su srednjovjekovne srpske zemlje. Izvinite, a šta vam znači Karaburma u Beogradu? Šta vam znači Tašmajdan u Beogradu? Šta vam znači Terazija u Beogradu? Apsolutno. A zbog čega vam smeta ime Sandžak koje je ušlo ne samo u istoriju balkanskih naroda, nego čitavog svijeta i u dokumentima Ujedinjenih nacija. Evo, i kao takav priznat. Da uzmemo čak i to u obzir. Sandžak ima pet, ovo što vi tumačite kao Sandžak, imate pet opština u Crnoj Gori. Imate šest opština koje se nalaze u dve oblasti koje su ustanovljene Ustavom Srbije. Šta želite? Ili želite da razbijate nezavisnu državu Crnu Goru? Ili da, na koji način? Drugo, u Srbiji živi 240.000 muslimana Bošnjaka. Mnogo više. Znači, mnogo više. Ako je vjerovati, znači statističkim podacima. Ma to nije ali zato, tačno. Ali zato treba popis stanovništva. I tamo i ovdje. Ja ne znam zašto se izbjegava popis stanovništva i ovdje. Pa bi se neke stvari upravo prepoznali i vidjeli.
Dobro, znači, da odgovorimo mnogo pitanja, pa ćete i postaviti. Kako ne? A znači, činjenica, gdje vam je pravno uporište? Apsolutno. U svim međunarodnim dokumentima, ako ste čitali povelju o autonomnim regijama Evrope, okvirnu konvenciju Savjeta Evrope... Na osnovu čega zasnimate? Na osnovu, dopuna protokola... Oprostite, spomenuli ste, ako ste dobro... Uz konvenciju Savjeta Evrope za ljudska prava i slobode, naći ćete to. Ma, vi konvencija imate međunarodne prava, ali gdje su vaše uporište? Samo, postavi se pitanje, ja sam dužan da vam odgovorim, ako želite da čujete odgovor. Kako ne, kako ne. Sandžak je, to je istorijsko ime Sandžaka. Čak vi možda znate sigurno istoriju. Jedan dio zapadnog Sandžaka još prije dolaska Turaka na tlu Evrope i Balkana je bio u sastavu Bosne i Hercegovine. Vjerovatno to dobro znate. To znači obnavljanje i oživljavanje zelene transverzale o kojoj je govorio Alije Izetović? To nema veze, ne postoji zelena transverzala, ima cvijeće zeleno. Kako ne postoji? Kako ne postoji? Pa to je san Alije Izetbegovića. Nemojte, molim vas, trebate poštovati. To je carski drum koji je povezivo Dubrovnik i ostale krajeve do Istanbula. To je veliki bošnjački... E, samo da vam je odgovori, postavili ste pitanja. Pa imaću ja par pitanja za ovaj. Dakle, Sandžak je istorijsko ime koje više vijekova ušlo u istoriju, nije ovo što prošlo. Ja ću vam pokazati iz srpske atlase, piše tamo Sandžak. Dobro, zašto ste mi nezadovoljni? Samo polako, ja moram da vam odgovorim. Pazi. U Sandžaku sad ima oko pola miliona stanovnika, a oko milion i dvesta hiljada Bošnjaka, poreklom iz Sandžaka, ima u svijetu, koje su Srbi i Crnogorci protirali u zadnjih 100 godina. Jedan deo pobili ovoj. To su činjenice. Niste čuli za pokrštavanje, za ubijanje u Plavu i Gusinu 12. godine. Samo malo, slušajte. Pa neću vam povjerovati. U mirnodopskim uslovima 24. godine kad izvrše pokolj u Šaovićima. Ne znate za to ovaj. Ne znate koliko je Bošnjaka muslimana poklo pokret Draža Mihajlovića na čelu sa Pavlom Đuričićem. 15.000 u dolini Polimlje, tako. Ne znate za vrijeme drugog svjetskog rata šta je sve dešavalo. Da, Jasenovac i sve ostalo. Pazi, Bošnjaci Sandžaka uopšte ne znaju za Jasenovac. Jedino su kasnije čuli kad ste vi... Jesu čuli za Hanđar divizije možda? Kad ste počeli da razbijate Jugoslaviju, onda ste čuli oko... Ta Hanđar divizija i Šešelj me pitao jedan put u srbijanskom parlamentu da vam kažem... Molim vas, o trenutnom političkom aktualnom momentu, dakle autonomija i izdvajanje. Ljudi koji su branili svoje kuće, svoje porodice, svoje domove, branili se kao isto 92. pa sve do 95. godine. Ajmo vidite sadašnjost. Što ste vi nezadovoljni? Znači, pa da tražite autonomiju. Ajde da vidimo to. Odlično pitanje. Hvala vam zbog toga. Sandžak je jedna evropska regija, istorijska regija. Vi morate pročitati evropska dokumenta. Šta znači evropska regija? Bošnjaci kao evropski narod u Sandžaku su većinski narod u odnosu na sve. I evo, napravit ću jednu digresiju. Zato mi tražimo autonomiju za sve građane Sandžaka, i za Srbe, i za Crnogorce, i Albance i ostale koji tamo žive. Pazite, upravo toj ekonomskoj diskriminaciji, kulturnoj i obrazovnoj asimilaciji i naše komšije Srbi u Sandžaku trpe. Pokušava se sa nekim privilegijama, ali to nije dovoljno. I da vam kažem, ono što je isto jako teško... U kom smislu trpe? Samo recite, samo dozvolite. Pa ne, recimo, nije izgrađena infrastruktura 120 džamija ima, znači nema ništa protiv, treba ih biti i više. Mnogo više ste ih zapalili i porušili, samo malo. Kada? Samo malo, samo da vam kažem. Samo u Beogradu imalo preko 200 džamija. Samo malo. Šta je bilo prije tih džamija? Šta je bilo sa manastirima iz 3. vijeka? A šta je bilo prije? Samo da završimo ovo pitanje. Samo da se vraćamo u prošlost. Ne možete šta je bilo. Šta će biti? To je tema. U Sandžaku se vrši nasilna asimilacija. Evo da vam jasnim tako. Srbi nikad nisu vršili asimilaciju, nego naprotiv. Meni su baš beogradski novinari pitali kako se u Sandžaku vrši prisilna asimilacija, molim vas. Pa rekao, ja moram moju djecu da šaljem u škole. Tamo se uči srpski jezik, srpska književnost, srpska istorija i sve srpsko. Koji bi vi jezik učili? Čak slave Svetog Savu, svešteno lice crkvenja. A koji bi vi jezik učili, recimo? Bosanski jezik, bošnjačku istoriju, bošnjačku književnost. Koji je to bosanski jezik? Interesuje me koji je. Koji je jezik ovaj što mi sad pričamo? Sad ću vam ja reći koji jezik. To je onaj jezik kad je Vuk Karadžić napisao prvi srpski rječnik, prepisao ga iz bosanskog ovaj. A ja sad vam pitam ovako. Ima jedno, ja sam to raspravljao, recimo, u Beogradu. Ja sam bio gore poslanik od 97. do
NATO intervencije, tada se raspustila Skupština, bili su novi izbori. Ako bi vam uzeli jedan dio bosanski i orijentalni naziv, jer turski, vi ne bi mogli da govorite. Hoćete primjerom da vam dokažem? Kako smo govorili prije, ajmo, prije turske interije? Ajmo o aktualnom političkom momentu. Znači, kako nemojte. Su Srbi govorili prije turske okupacije? Povelja Kulina Bana, 1989. Kojim jezikom je napisano? Veoma mali jezik, pismo. Ali molim vas. Pa to su argumenti, to su činjenice. Koje je ćirilično pismo? Pa povelja Kulina Bana, najstariji pisani spomenik na ovim prostorima. Je pisan na... Pa dobro, poznata nam je Bosančica. Čiriličnim pismom. Bosančica je i moje pismo, ali je u upotrebi latinica. Ja to ne vidim sad vezu. Ja znam da pišem. Ali nemojte, molim vas, šta je bilo? Pitanje je šta će reći. Nećemo ništa da uradimo. Ajde da budemo konstruktivni. Evo, vi ste pravno uporište našli. Ako se ne varam, kako ste rekli, Zemaljsko antifašističko vijeće... Narodnog oslobođenja Sandžaka. Narodnog oslobođenja Sandžaka. Vidite, ono je postojalo, tačno. Brigadu ovaj. Ono je postojalo godinu i po, od novembra 1943. Od 20. novembra do 29. marta 1945. godine, koja je nelegalno ukinuta. I gledajte, formirano je u Pljevljima, znači novembra 1943. Bili su prisutni dvije trećine Srba i Crnogoraca i jedna trećina Bošnjaka. Dobro, ali to uopšte nije problem. Kako, pa evo, čekajte, pa Srbi znači to da formiraju. Živite, čak, znači Srbi to formiraju. Da nije sporno. I rekli ste i sami. Možete da budete prvi predsjednik Sandžaka. Uopšte nemamo problem sa tim. Pa vidite, upravo jeste, to Milošević jeste, nudio Ali Izetbegoviću da bi se izbjegao rat. Da se uđe u jednu složenu državnu zajednicu. Što Milošević nije teo rata, ali Izetbegović je teo. Pa to je Ali Izetbegović pisao Tuđmanu. U tom pismu kada je 1993. došlo do sukoba. Ali su dali program i predložili kako da se očuva Jugoslavija. Pa niste rasturili Jugoslaviju. Imamo sada minuta. Dozvolite da vam ja kažem. Samo dozvolite da vam ja kažem. Ukinuli ste nasilnu autonomiju Albancima na Kosovu. Je li tako? Je li tako? Morate to priznati, ne možete negirati. Kako nasilno? Pa je li Skupština Kosova izglasala? Albanci su proglasili Republiku Kosovo. Srpska tadašnja vlast, to im se još manje svidjelo, sad su dobili nezavisnu državu Kosovo. I ja se nadam, i uglavnom... To je lažna država Kosovo. Pa lažno, ne lažno. A dobro, pa to je priznao čitav svijet demokratski. Ne, čitav svijet. Pa nisu generalno... Pa je, pa ne vas završeno. Onaj koji treba da je priznao, on je priznao. Imam još 5 minuta. Ja sam se borio da se očuva i ona ostatak onoj Jugoslavije Srbije. Jer meni nije smetalo uopšte da još 2,5 miliona Albanaca, to sam razgovarao u parlamentu javno. Gospodin Sujaković... Pa vaš je interes da vam Kosovo nije u Srbije, će vi uzeti parlament jednog dana. To je veoma vitalno stanovništvo. Takozvanu prirodnu Albaniju koja hoće da uzme i dio Crne Gore i dio Makedonije. Znači, sve to njima pripada. Zahvaljujući ogromnom natalitetu u zadnjih 100 godina i osvajaju se tuđe zemlje na takav način. Bez nikakvog istorijskog prava. Ako se... Ali ajmo, da se vratimo na sadašnjost i Republiku Srpsku. Ne odrekne od tih imperialnih ili programa ili jednačrtanija, pa onda homogene Srbije... A šta je sa Velikom Albanijom? Pazi, ja nisam Albanac, znam to postaviti Albancima. Krištine, Kosovo, pa razgovarajte. Ja razgovaram o Sandžaku, razgovaram, jel' tako ovaj? To pitajte Tačija, pa će mi sve reći. Znači, uopšte nisam tu argumente. Ako smijete dole da otinete. Ali mislim, smijete, pa naravno. Pa jeste, dole sad demokratija zavladala, nije više politička i vojna diktatura. Ne, ne, ja dolazim, ja bi otišao... Još 5 minuta imam iskoristimo i za osnovno pitanje. Evo, zašto govorite da? Evo, mogu li ja jedno pitanje, molim? Recite. Šta znači Republika Srpska? Znači sloboda. Sloboda. Sloboda srpskom narodu. A gdje je 50% drugih naroda ili Bošnjaka, Hrvata i tako dalje prije agresije na Bosnu i Hercegovinu? Gdje su ti ljudi? Vidite, tamo gdje se, iste su tu sudbine, gdje je i protjerano, ja sam skoro spomenuo, preko 500.000 Srba je protjerano iz Hrvatske. Gdje su Srbi iz Federacije BiH? Gdje su Srbi sa Kosova i Metohije? Ja ovdje ne predstavljam ni Tuđmana, ni Hrvatsku. Ja vam govorim, ne možete to izdvojiti kao isječak. Je li Srbima u Hrvatskoj nuđen specijalan status, takozvani Z4, koliko se sveća? Šta je tražio? Šta je nudio? Sve su imali. Ne, samo jedan dio. Imali su čak i policiju, i parlament, i svoju valutu. Nemojte se o tome, dajmo ova dva pitanja.